Ljekari Tomislav Jeremić i Haka Tahirović nastavljaju da liječu u bolnici u Bijelom Polju, iako se protiv njih vodi istraga zbog infekcije 5 beba od kojih je jedna preminula. Otac jedne od inficiranih beba, Eldin Salemović, kaže da je iznenađen i ogorčen zbog povratka dva osumnjičena ljekara na posao. Ne možete da zamislite šta su naša djeca i mi zajedno mi sa njima proživjeli. Mislim, ako u Bijelom Polju nema niko liječiti građane osim Tahirović i Jeremić, onda teško nam iskreno da vam kažem. Iako se ljekari smatraju nevinim dok se u sudskom postupku eventualno ne dokaže njihova krivica, advokat Dražen Medojević kaže da su nadležni u Bjelopoljskoj bolnici mogli odlučiti da umjesto povratka na posao Tomislava Jeremića i Haku Tahirović suspenduju. Zakon o radu tu precizno kaže da ljudi koji naprave krivična djela, a koja su vezana za njihov posao, ako što je ovdje slučaj, da se imaju udaljiti sa radnog mjesta i to se rješenje o udaljenju donosi u roku od 3 dana nakon njihovog udaljenja. Međutim, nije sve samo pitanje zakona, kažu u NVO Krug života. Kako porodici Knežević objasniti da se oni, posle svega što se dešavalo, nisu vratili na svoje radno mjesto? Druga jako bitna stvar je to je da li oni definitivno svojim vraćanjem na radno mjesto oni sad mogu da utiču, pošto koliko imamo informaciju i koliko sam ja uspio da shvatim, još uvijek nije završena istraga. Mogu da utiču na izjave svedoka, mogu da utiču i na neke materijalne dokaze. Ukoliko optužnica bude podignuta, Medojević, koji je inače bio sudija u jednom od slučajeva gdje se dokazivala ljekarska greška, kaže da to može potrajati godinama. Tu će morati biti uključene stručne ustanove, vještaci, pa advokati će biti uključeni. Ako budu negativni nalazi, na te nalaze se uvijek ima prigovora, pa traženje novih nalaza, pa ako su nalazi različiti, onda usaglašavanje samih nalaza i to traje veoma, veoma dugo. Pa to može traje, sad nezahvalno se precizno izjašnjavati, ali bukvalno 3 do 5, 7 godina. U jednom od rijetkih slučajeva gdje je ljekar zbog greške koja je dovela do smrti 19-godišnjeg Alena Petrovića proglašen krivim, sudski postupak je trajao 15 godina. Osuđen je sve vrijeme radio, čak i napredovao u službi. Salemović kaže da roditelji beba tako nešto neće dozvoliti. Ako se nešto konkretno ne desi ovih dana, mi smo roditelji spremni da organizujemo proteste, uradit ćemo sve što treba, obavijestit ćemo javnost. Koliko je ljekara u Crnoj Gori zbog greške suspendovano, koliko ih je osuđeno, a kome se sudi, nije poznato. Iz ljekarske komore ni danas nisu bili zainteresovani za razgovor na ovu temu.